Za mere aktivne politike zapošljavanja Nacionalna služba za zapošljavanje je ove godine opredelila 6,3 milijarde dinara, od toga 550 miliona dinara namenjeno je zapošljavanju invalidnih lica kroz brojne javne pozive, koji su i kome sve su namenjeni, na koji način invalidne lica mogu da ih ostvare, reći će nam savjetnik u filijali Nacionalne službe ovde u Aranđelovcu Ljiljana Radivojević. Kada govorimo o angažovanju invalidnih lica, ja bih počela sa javnim pozivom za javne radove, jer je to vrlo aktuelan poziv i godinama unazad opština Aranđelovac, odnosno pravna lica i preduzetnici konkurišu za javne radove i maltene nekoliko godina unazad oni se stalno održavaju u Aranđelovcu i ove godine taj javni poziv je raspisan, on je otvoren do 27. marta ove godine i praktično mogu da se konkurišu poslodavci koji žele da na javnim radovima angažuju lica sa invaliditetom koja se nalaze na našoj evidenciji. Najmanje je moguće angažovati 3 invalidna lica. Javni radovi traju 4 meseca i za to vreme dok traju javni radovi lica koja su angažovana na javnim radovima imaju novčanu i finansijsku pomoć zapravo od strane Nacionalne službe za zapošljavanje u iznosu od 22.000 dinara. Naravno, to nije jedini program koji je namenjen invalidnim licima. Za poslodavce koji se odluče da na neodređeno prime lica sa invaliditetom, postoji mogućnost da se, ukoliko je potrebno adaptirati radno mesto da bi invalidno lice moglo da radi na njemu, mogu poslodavci da konkurišu za sredstva do 400.000 dinara za opremanje radnog mesta, a ukoliko je invalidnom licu potreban asistent u smislu da bi uspešno obavljao svoje radne zadatke, Nacionalna služba za zapošljavanje može da refundira troškove do 50.000 dinara, troškove zarade ovog lica, najduže u periodu od 12 meseci. Takođe, kada govorimo o invalidnim licima koja nemaju radnog iskustva, poslodavac koji se opredeli da ova lica angažuje zasnivanjem radnog odnosa, takođe može da računa na subvencije Nacionalne službe za zapošljavanje i imamo još jedan program koji obuhvata kategoriju takozvanih teže zapošljivih lica gde su mladi do 30 godina bez srednjeg obrazovanja, zatim radno sposobni korisnici materijalnog obezbeđenja, Romi, invalidna lica i još neke kategorije. Poslodavci koji se odluče da u radni odnos prime ova lica mogu da računaju na subvencije, odnosno mogu da konkurišu za subvencije za ova lica u iznosu od 200.000 dinara, odnosno 240.000 kada govorimo o invalidnim licima. Ja bih još napomenula da za poslodavce postoji još par mogućnosti. Poslodavac koji recimo potražuje određeni profil radnika, a mi nemamo lica sa takvim dodatnim znanjima i veštinama, može da konkuriše za sredstva za obučavanje lica sa naše evidencije i maksimalni iznos tih sredstava je do 400.000 dinara. Takođe, ukoliko kod poslodavca postoji potreba za lica koja su već angažovana radno kod njega, da se usavrše u smislu sticanja nekih novih znanja i veština, ti poslodavci takođe mogu da konkurišu za finansijsku podršku Nacionalne službe, koja maksimalno iznosi 50% sume koja se utroši na obuku ovih lica. I kada smo kod poslodavaca, još jedan vrlo, da kažem, atraktivan program, a to je takozvano samozapošljavanje, odnosno mogućnost da lica koja se nalazi na našoj evidenciji konkurišu za sredstva. Ove godine to je 300.000 dinara, odnosno 330.000 za invalidna lica, a sa ciljem da pokrenu sopstveni posao. Ja bih samo naglasila da su ovo ukratko informacije vezane za ove javne pozive, naravno za sve dodatne informacije kako poslodavci, tako i kandidati koji se nalaze na našoj evidenciji mogu da se obrate ili nama ovde direktno u službi ili pak da pronađu dodatne informacije na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje. I još jedna informacija, 9. marta biće održan forum koji je namenjen poslodavcima kako bi se oni što detaljnije informisali o ovim javnim pozivima i mogućnostima subvencionisanja, odnosno finansijske podrške za neke od ovih programa.